Koje su to aktuelnosti obeležile protekle dane, otkriće vam naša ekipa. Stoga pogledajte šta smo to pripremili za danas. Amira Medunjanin uskoro otpočinje svoju turneju po Srbiji, a u kojim gradovima će sve održati koncert, saznajte upravo sada. Svetski poznata izvođačica Sevdalinki Amira Medunjanin od 26. do 30. decembra održat će 5 koncerata u Srbiji u organizaciji promoterske kuće Long Play. Umetnica će nastupiti u Kraljevačkom pozorištu 26. decembra, potom u Gradskom kulturnom centru Užice 27. decembra, zatim sledi koncert u pozorištu Joakim Vujić u Kragujevcu, potom 28. decembra u Kulturnom centru Jagodina i u Narodnom pozorištu u Nišu 30. decembra sa početkom od 20 časova. Još uvek je u sećanju trostruki spektakl koji je interpretatorka Jedinstvenog šarma priuštila ljubiteljima pre godinu dana u beogradskoj MTS dvorani. Duh zajedništva će se bez sumnje osetiti ponovo i na predstojećim koncertima od Kraljeva do Niša, istakla je Amira Medunjanin. Kao što je i obećao, Boban Ravić predstavio je svoju novu pesmu pod nazivom Nedeljom. Boli, boli, mnogo boli, otkad nisi tu, jer moj svijet bez tebe ne vrijedi. Oko mene svi se ljetu raduju. Boban Rajević je navikao da pomera granice, pa samim tim svaki njegov projekat mora da bude drugačiji od drugih. U tome je uspio i sada. Naime, kao što je i najavio jedan od najpopularnijih domaćih pevača u novom spotu za pesmu Nedeljom, je potpuno nag, ali se u snimku vidi samo do prsa. Kroz čitav spot on je samo u jednom kadru, kako bi akcenat bio na emociji, a ne na osmišljenim scenama i glumcima. Sasvim očekivano komentari su počeli da se nižu velikom brzinom, a osim pesmi i spota, fanovi komentarišu i snažnu poruku koju je poslao. Boli, boli, mnogo boli, otkad nisi tu, jer moj svijet bez tebe ne vjeruje. Bilo je ovo još jedno estradno druženje, a nove priče uveliko pripremamo za sutra. Stoga nas čekajte u isto vrijeme i naravno na istom mestu.